Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Danas je otvorena ponuda za javno-privatno partnerstvo koja se tiče rekonstrukcije puteva na teritoriji opštine Stara Pazova, a posao je dobilo preduzeće AD Srem Put kao i Baumeister konzorcijum. Kako je prvi čovek opštine Đorđe Radinović rekao, ovo je zaista jedan veliki projekat. Radi se o završetku svih puteva koji su ostali iz prethodnog javnog-privatnog partnerstva, a to su pravci Stara Pazova, Novi Karlovci, Krnješevci, Ugrinovci, Golubinci, Radik i druge kraće deonice koje nisu završene. U pitanju je projekat koji je dogovoren na 7 godina, a vrednost investicije je oko 11 miliona evra. Također radit će se i sporedne ulice u Staroj i Novoj Pazovi, kao i drugim mestima opštine. U Staroj Pazovi će biti sanirana ulica Jana Sikore, Njegoševa, Hvjezdoslavova, Šafarikova, Čmelikova. U Novim Banovcima bit će sprovedena rehabilitacija kolovoza na Prvomajskoj ulici, ulici Vuka Karadžića, Bosanskoj, Vojvođanskoj, kao i Banatskoj ulici. Rehabilitovan put sa regulisanjem postojećih kanala za odvodnjavanje dobit će i stanovnici Pinkijeva ulice u Novoj Pazovi, naveo je Radinović. On je ovom prilikom napomenuo da će se raditi isključivo ulice gde je završena kanalizacija, a takođe i najavio da početkom sledeće godine očekuje početak izgradnje kanalizacije u ulicama kojima je ista potrebna. I pored ovoga, u okviru partnerstva biće nastavljena izgradnja biciklističko-pešačkih staza i to od Vojke do Banovaca i Nove Pazove, odnosno tržnog centra Big, a stazom će biti povezani i Stari i Novi Banovci. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom. Istakao je kako je ponovio zahvalnost Ruskoj federaciji na čvrstom stavu u pogledu teritorijalnog integriteta Srbije, kao i na poštovanju našeg suvereniteta u pogledu nezavisne politike i jedinstvenog puta koji je naša zemlja odabrala. Vučić je sa ambasadorom razgovarao o teškom periodu koji stoji pred Srbijom, o diplomatskoj borbi na nekoliko planova i o ozbiljnim izazovima sa kojima se suočava srpski narod na Kosovu i Metohiji, ali i u okruženju. Kako saznaje RTS, najverovatnije će ponovo doći do odlaganja sednice Ujedinjenih nacija o Srebrenici. Moguće je da će novi termin biti 22. maj. Planirano je da predsednik Srbije Aleksandar Vučić putuje u Kotor na samit Evropske unije Zapadni Balkan sa ministrom finansija Sinišom Malim i ministarkom za evropske integracije Tanjom Miščević. Također plan je da predsednik posle vikenda ide u Njujork na tu sednicu ako opet ne dođe do pomeranja. Patrijarh srpski Porfirije poručio je danas na otvaranju sabora Srpske pravoslavne crkve u hramu Svetog Save na Vračaru da prištinske vlasti nisu dozvolile njemu i arhijerejima da se okupe u Pećkoj patrijaršiji i poručio da će pre ili kasnije vrata tog manastira biti otvorena za sve. On je naglasio da sve što radi jedan tiče se i drugoga i da su se arhijereji Srpske pravoslavne crkve sabrali danas u ljubavi, jedinstvu i međusobnom razumevanju, kako bi činili ono što je najbolje za narod. Kako se očekuje, sabor bi mogao da traje nedelju dana. Vlasti i privremenih institucija samouprave u Prištini zabranile su da pozorišna oprema neophodna za izvođenje predstave Knjiga o Milutinu Zvezdara teatra bude prevezena na Kosovo i Metohiju, čime su onemogućili da se ta predstava odigra. Nenad Jezdić je večeras trebalo da izvede 202. put predstavu Knjiga o Milutinu u Kulturnom centru u Kosovskoj Mitrovici, a sutra uveče u Leposaviću. Međutim, oprema i njegovi saradnici zaustavljeni su na Jarinju, iako su imali svu neophodnu prateću dokumentaciju. Kako je navela Kancelarija za Kosovo i Metohiju, posle zabrane Patrijarhu Porfiriju da poseti Pećku patrijaršiju, zabrane i ukidanja srpskog dinara, Kurti sada želi da Srbima ukine i kulturne događaje i time praktično ukine život Srbima na Kosovo i Metohiji, kao što je u više navrata branio i ukidao sportske događaje, skidao srpsku trobojku, branio vakcinaciju i stopirao dopremanje srpske robe u pokrajinu.
U Višem javnom tužiloštvu u Zaječaru za 27. i 28. maj zakazano je ispitivanje novih svedoka u vezi sa istragom protiv Dejana D. i Srđana J., osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Iz ovog tužiloštva za Tanjug su rekli da je završen deo DNK veštačenja uzroka uzetih sa i iz automobila kojim su upravljali osumnjičeni, kao i da na njima nije pronađen DNK devojčice. Dodaju da je u toku veštačenja kretanja vozila osumnjičenih na osnovu novog GSP uređaja, dok je psihijatrijsko veštačenje osumnjičenih završeno, ali nalaz i mišljenje veštaka još uvek nisu dostavljeni tužilaštvu. Romansirana biografija Jelene Anžujske, srpske kraljice i supruge kralja Stefana Uroša I. pod nazivom Kraljica Jorgovana, predstavljena je sinoć staropazovačkoj publici u biblioteci Dositej Obradović. Autorka knjige Ana Atanasković kaže da je lik i delo Jelene Anžujske inspiriše od detinjstva, kada je prvi put prolazila kroz dolinu Jorgovana na putu do mora. Ovom prilikom predstavila je i svoja dva dela Davorjanka Paunović i Moja ljubav Nikola Tesla. Ana je do sada izdala 7, a trenutno je u pripremi 8. knjiga Zmajeva žena o supruzi despota Stefana Lazarevića. Inače, uvodni deo Kraljice Jorgovana je uvršten u monografiju Manastira Sopoćani Zadužbinu kralja Stefana Uroša I. Prema najavama iz elektrodistribucije, zbog elektromontažnih radova, sutra u Golubincima u periodu od 8 do 10 časova bez struje će biti potrošači u Železničkoj ulici od brojeva 9 i 22 do brojeva 44 i 49. U slučaju lošeg vremena radovi se odlažu. Sutra na severu Srbije prepodne sunčano, posle podne promenljivo oblačno, ali suvo. U ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Jutarnja temperatura od 9 do 12, a najviša dnevna od 18 do 23 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.